Sveti mučenici i besrebrnici Kozma i Damjan. Posle telesnog proslavljenja na zemlji, vladike Hrista Boga našeg, svuda se pročuše kao nešto dostojno divljenja podvizi svetih Hristovih mučenika, jer se u njima pokaza spasiteljeva sila i svi se divljahu njihovom hrabrom protivljenju mučiteljima i nepobedivom trpljenju. U takve mučenike spadaju i ovi sveti stradalnici Kozma i Damjan, braća po telu, rođeni od jednog oca i majke u starom Rimu i vaspitani u hrišćanskoj pobožnosti. Izučivši lekarsku umetnost, ova sveta braća isceljivahu svaku bolest, jer im u svemu pomagaše blagodat samoga Boga. I na koje god bolesne ljude istoku polagahu ruke svoje, ovi odmah potpuno ozdravljahu. No dobri iscelitelji ni od koga ne uzimahu nagradu za isceljenja, zbog čega i biše prozvani besplatni lekari. Samo jednu najskupoceniju nagradu oni zahtevahu od isceljivanih, a to je veru u Hrista. I stvarno, ne samo u samom Rimu, nego i u okolnim gradovima i selima koje oni prolazahu i bolesne iseljivahu, mnoge obraćahu ka Hristu. No, pored blagodati iseljivanja, oni činjahu dobro ljudima i izdašnim davanjem, jer imajući veliko imanje koje im preko roditelja beše ostalo od predaka, oni ga prodavahu i razdavahu uništima i nevoljnima, hranjahu gladne i odevahu nage i ukazivahu svaku milost i milosrđe bednim i oskudnjima. A kada iseljivahu bolne, oni im govorahu ovako: mi samo polažemo ruke na vas i ništa ne možemo učiniti svojom silom, nego sve vrši svemoguća sila jedinog istinitog Boga i Gospoda Isusa Hrista, ako poverujete u njega nesumnjalački, odmah ćete ozdraviti. I bolesnici, verujući, dobijahu ozdravljenje. Na taj način, svakodnevno mnogi, odvraćajući se od idolopokloničkog bezbožja, pristupahu Hristu. Boravište ovih svetih lekara bejaše u jednom selu u okolini Rima, gdje se nalazilo imanje njihovih roditelja. Imajući tu prebivalište, oni svu okolinu prosvetiše svetom verom. Međutim, đavo, nemogući gledati tako svetlo vrlinsko življenje njihovo, podstače neke služitelje svoje da otidu k caru i oklevetaju pred njim nevine. U to vreme u Rimu carovaše Karin. On posluša klevetnika i odmah posla vojnike u to selo da uhvate besplatne lekare Kozmu i Damjana i da ih dovedu k njemu na sud. Kada vojnici stiguše do sela i stadoše raspitivati za Kozmu i Damjana, verni se stekoše k svetima i moliše ih da se prikriju za kratko vreme dok mine carove gnev. Ali ih sveti nehtadoše poslušati i hitahu da dobrovoljno izađu pred vojnike koji su ih tražili, želeći da postradaju za Hrista s radošću. No kada se k njima slegoše vrlo mnogi verni i suznim molbama ih nagovarahu da sačuvaju život svoj, ne sebe radi, već radi spasenja mnogih, oni ih i protiv volje svoje poslušaše. Tada verni, uzevši svete lekare, sakriše ih u nekoj pećini. Međutim, vojnici
brižljivo potraživši svuda svetu braću i nenašavši ih, ispuniše se jarosti i gneva, pa dohvatiše neke ugledne ljude iz tog sela, metnuše ih u okove i povedoše u Rim. Doznavši za to, sveti Kozma i Damjan smesta izađeše iz pećine i potrčaše za vojnicima. Kada ih dostigoše na putu, oni im rekoše: "Otpustite nevine, a uzmite nas, jer smo mi oni koje vam je naređeno da uhvatite." Vojnici onda pustiše one ljude, a svetog Kozmu i Damjana okovaše u verge i odvedoše u Rim. Tu ih okovane zatvoruše u tamnicu do sutradan. A kad se razdani, car sede pred narodom na običnom sudištu, koje se nalazilo na gledalištu pozorišnom, i predanje biše izvedeni sveti sužnji Kozma i Damjan. Car im stade gromko govoriti: "Jeste li vi to koji se protivite bogovima otaca naših i nekakvom carvunjackom veštinom besplatno iseljujete bolesti kod ljudi i stoke, zavodeći proste ljude da odstupaju od otačkih bogova i zakona? Ali makar sada ostavite svoju zabludu i poslušajte moj dobri savjet. Pristupite, prinesite žrtvu bogovima koji su vas do sada dugo trpeli. Jer bogovi uvređeni od vas ne uzvratiš vam zlom za zlo, mada su i mogli to učiniti, nego strpljivo očekivahu vaše obraćenje k njima." Na to sveti ugodnici Hristovi, kao jednim ustima odgovarajući caru, rekoše: "Mi ne zavedosmo nijednog čovjeka, mi ne znamo nikakvu čarobnjačku veštinu, niti ikome učinismo kako zlo, nego lečimo bolesti silom spasitelja našeg Isusa Hrista, kao što on zapovedi govoreći: bolesne isceljujte, gubave čistite." Sveto evanđelje po Mateju 10. glavi. "A mi to činimo besplatno, pošto spasitelj tako zavešta rekavši: zabadava ste dobili, zabadava i dajte." Sveto evanđelje po Mateju 10. glava. "Da mi ne trebamo imanja, već ištemo spasenje duša ljudskih i služimo nemoćnima i nistima kao svome Hristu, jer stradanje o njima on odnosi na sebe, objavljujući dobrotvorcima ovako: ogladneh i dadošte mi da jedem, ožedneh i napojiste me, gobejah i isceliste me." Sveto evanđelje po Mateju 25. glava. "Ove zapovesti njegove mi se staramo da ispunjujemo, očekujući da od njega dobijemo nagradu u beskonačnom životu nebeskog carstva. A tobožnim bogovima tvojim služiti mi nipošto ne pristajemo. Ti i oni što su s tobom, služite im. Mi pak nasigurno znamo da to nisu bogovi. A ako želiš, care, mi ćemo ti predložiti dobar savjet, da bi ti poznao jedinoga istinitog Boga Tvorca sviju, koji čini te sunce obasjava i zle i dobre i daje dažd pravednima i nepravednima." Sveto evanđelje po Mateju 5. glava. "Za potrebe naše, a u slavu prevelikog imena svog, odstupivši od bezosećajnih i bezdahnih idola, služi njemu." Car Karin reče na to svetima: "Ja sam vas pozvao ne da krasnorečite, nego da žrtvu bogovima prinesete." Svetitelj odgovoriše: "Mi prinosimo beskrvnu žrtvu duše naše jedinom Bogu našem, koji nas je izbavio od zamke đavola i dao jednorodnog sina svog za spasenje celog sveta. Ovaj Bog naš nije sazdan, nego je sazdelte iz svih, a tvoji bogovi su izmišljotine ljudske
i delo ruku zanatlijskih. I kada među ljudima ne bi bilo zanata koji vam pravi bogove, vi ne bi imali kome da se klanjate. Ne vređajte večne bogove, reče Karin, nego bolje prinesti im žrtve i poklonite im se ako ne želite da budete stavljeni na muke. Sluge Hristove, ispunivši se Duha Svetoga, rekoše: budi posramljen sa bogovima tvojim, Karine, pošto se um tvoj odvraća od svakda postojećeg i vavek živećeg Boga i obraća se k bezosećajnim i nikada ne živevšim idolima, to radi posramljenja tvog i da bi svojim vlastitim iskustvom saznao da je Bog naš svemoguć. Neka se lice tvoje posurati na telu tvom i sa svoga mesta okrene na suprotnu stranu. Kada svetitelji to izrekoše, odmah se Karinu izmeni lice i šija mu se posurati, te mu se lice obrate na plećima i on ne moga se okrenuti vrat svoj, niti mu ko moga se pomoći. I tako sedjaše Karin na prestolu sa posuvraćenim vratom i licem. Međutim, narod, posmatrajući to, gromoglasno vikaše: veliki je Bog hrišćanski i nema drugog Boga osim njega. U to vreme mnogi poverovaše u Hrista i moljahu svete lekare da iscele cara, a i sam car moljaš ih govoreći im: sada vajstvu znam da ste vi sluge Boga istinitoga. Stoga vas molim, kao što isceliste mnoge, iscelite i mene, da bih ja verovao da nema drugog Boga osim vami propovedanoga, koji je stvorio nebo i zemlju. Svetitelj mu rekoše na to: ako saznaješ Boga koji ti je darovao život i carstvo i poveruješ u njega svim srcem svojim, onda će te on isceliti. Car na to reče grokim glasom: verujem u tebe, Gospode Isuse Hriste, istiniti Bože, pomiluj me i ne pomeni moje dosadašnje neznanje. Dok car govoraše ovo, vrat se njegov ispravi, lice mu se povrati na svoje mesto kao što je ispočetka bilo i on, ustavši sa svoga mesta, podiže oči svoje i ruke k nebu i zajedno s celim narodom uznese blagodarnost Bogu govoreći: blagosloven si Hriste, istinite Bože, koji si me preko ovih svetih slugu tvojih izveo iz tame na svetlost. I tako iscelivši se, car odade dostojno poštovanje svetim lekarima Kozmi i Damjenu i otpusti ih s mirom. Izišavši iz Rima, sveta braća se uputiše u svoje selo, a žitelji njihovoga sela i okoline, čuvši sve šta svetitelj učiniše u Rimu, iziđuše u susret ugodnicima Božim i dočekaše ih s radošću, veseleći se i slaveći Gospoda Hrista. Svetitelji pak, po običaju svome, opet prohodjahu okolne gradove i sela, isceljujući neduge i svetom verom prosvećujući sve, pa se ponovo vraćahu u svoje selo. A zavidljivi đavo, pošto ne mogade prvim lukavstvom svojim da naškodi svetim lekarima i ukloni ih sa zemlje živih, izmisli drugo sredstvo. U kraju tom beše jedan veoma čuven lekar, kod koga se s početka učiše lekarskoj veštini i ovaj sveti Kozma i Damjan. Ne podnoseći slavu ugodnika Božijih, neprijatelj roda ljudskog postače ovog čoveka lekara na zavist prema svetiteljima. On, dakle, laskavo prizva k sebi svetu braću i pod izgovorom da beru lekovite trave izvede ih u planinu, a u srcu svom imađaše Kainovu misao:
pošto ih zavede daleko, on udesi tako da svaki odvojeno skuplja trave. Zatim, napavši najprije na jednoga, ubi ga kamenjem, a potom na isti način pogubi i drugog. Posle toga tela njihova on sakri kraj tamošnjeg potoka. Tako sveti stradalnici Hristovi, besplatni lekari Kozma i Damjan, okončaše život svoj i udostojiše se mučeničkih venaca od Hrista, Gospoda Spasitelja našeg, kome sa Ocem i Svetim Duhom čast i slava sada i uvek i kroz za sve vekove. Amin.